Pozdrav svima, ja sam Daniel Brković i ovo je intervju za YouTube kanal Balkan Intervju. Sad ću da vam odgovorim na 12 pitanja. Prvo pitanje. Opiši se u 3 riječi. Uporan, iskren i sretan. Drugo pitanje. Koliko dugo se baviš fudbalom? Kao dijete sam uvijek volio loptu, a profesionalno se bavim već 6 godina. Treće pitanje. Kako se pripremaš za utakmicu? Najbitnije je da zaspijem na vrijeme, navečer i ujutro da dočekam na vrijeme. A prije svake utakmice slušam muziku. Četvrto pitanje. Ko je tvoj najdraži fudbaler? Moj najdraži fudbaler je debeli Ronaldo. Peto pitanje. Koji je tvoj najdraži klub? Moj najdraži klub je Barcelona. Šesto pitanje. Koji je tvoj životni moto? Šta te ne ubije, jača te. Sedmo pitanje. Očekuješ li poziv u A reprezentaciju Bosne i Hercegovine? Poziv za reprezentaciju bi mi nešto bilo najdraže. Naravno da volio očekivati. Osmo pitanje. Kako voliš provoditi svoje slobodno vrijeme? Volim igrati FIFA i slušati muziku. Deveto pitanje. Koji je tvoj cilj u 2017. godini? Moj cilj je da fudbalski klub Čelik da ostanemo u ligi. Deseto pitanje. U kojem klubu si počeo karijeru? U Veležu iz Mostara. 11. pitanje. Neostvarena želja. Moja želja da odem u Španiju i da pogledam jednu utakmicu Barcelone. 12. pitanje. Očekuješ li prije svega da se Čelik neće ugasiti, a poslije toga očekuješ li opstanak u ligi? Nogometni klub Čelik je veliki klub i klub se neće ugasiti i naravno da očekujem opstanak u ligi. Hvala svima i vidimo se.